Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 15. jul 2021. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao danas da država želi da pomogne najsiromašnijim radnicima i zato povećava minimalac. Vučić je nakon otvaranja zdravstvene stanice u Borči podsetio da je pre 8 godina minimalna zarada iznosila 159 evra. Naveo je da je dogovoreno povećanje neoporezivog dela osnovice na plate u zavisnosti od toga kakvo bude stanje javnih finansija i budžetskog deficita pre kraja godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio danas da je finansijska podrška Evropske unije kroz pretpristupne fondove značajna jer se ta sredstva koriste kako bi se ubrzale reforme i došlo do konačnog cilja punopravnog članstva u Evropskoj uniji, a time i do kvaliteta života građana Srbije koji važe i za građane EU. Vučić je u online obraćanju na konferenciji o rezultatima i mogućnostima IPA fondova u Srbiji pod nazivom Srbija i EU, podrška razvoju i pregovorima o članstvu, kazao da Srbija ceni svaki evro koji je došao u našu zemlju iz Evropske unije, dodajući da smatra da smo se do sada odgovorno ponašali prema pomoći koja nam je na raspolaganju, kao i zemlji koja je u procesu pristupanja. Broj obolelih raste, što po oceni stručnjaka ukazuje da smo na početku novog epidemijskog talasa. Upozoravaju da na to što imamo ponovo trocifren broj zaraženih utiče nizak stepen vakcinacije od COVID-a, a najveći trenutni problem je mala vakcinisanost među mladima. Apeluju na građane da se vakcinišu kako bismo bili spremni za brzo širenje delta soja virusa koji se pojavio u Srbiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio danas da je naša zemlja nabavila i petu vakcinu, Modernu koja će stići od oktobra, kao i da će već za neki dan početi i punjenje kineske vakcine u Srbiji. Uskoro ćemo da imamo i petu vakcinu i Modernu smo nabavili i ona nam stiže od oktobra. Uskoro ćemo da izađemo i sa prvom serijom vakcine, komponenta 1 kod nas proizvedenih, rekao je Vučić. Aleksandar Vučić je pozvao danas medicinsku struku da donese što pre odluku o uvođenju treće doze vakcine i o mogućnosti da se mešaju različite vakcine. Ministarka kulture Srbije Maja Gojković danas je na otvaranju konferencije Prestonica kulture Srbije 2023 pozvala sve zainteresovane lokalne samouprave da od 2. avgusta do 2. septembra podnesu svoje konkursne prijave za taj projekat. Prema njenim rečima, osnovni ciljevi projekta su da se kroz podršku jednoj lokalnoj samoupravi ojačaju ključni faktori kulturnog razvoja, podigne kvalitet kulturnog života, poboljša umetnički i turistički razvoj, ali i podstakne donošenje strategije kulturnog razvoja na lokalnom nivou. U nastavku važna informacija za sve one koji putuju. Za prelazak mađarsko-srpske granice treba računati na višesatna zadržavanja. Da bi se izašlo iz Mađarske, potrebna su 3 do 4 sata, a putnička vozila se na ulazu u Srbiju zadržavaju još sat vremena. Putnicima se preporučuje korišćenje 8 alternativnih prelaza. Za proteklih 12 sati u Srbiju je ušlo više od 3.000 vozila i 12.000 putnika, javio je reporter RTS-a sa Horgoša. Prema poslednjim informacijama Uprave granične policije Republike Srbije, zadržavanja na graničnom prelazu Preševo, izlazu i ulazu u Srbiju i sa Severne Makedonije, putnička i teretna vozila čekaju po pola sata. Isto vreme zadržavanja je i na prelazu Gostun ka Crnoj Gori. U toku je svetski kup za šahiste u Sočiju, a Srbiju na ovom elitnom takmičenju, koje je počelo 10. jula, predstavlja 4 igrača. Osim trostruke državne prvakinje Teodore Injac u konkurenciji šahistkinja, u drugo kolo svetskog kupa plasirali su se i velemajstor Aleksandar Indžić iz Stare Pazove, šahisti Velimir Ivić i Ivan Ivanišević. U narednom kolu Indžić će igrati protiv Salem Saleha iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Salem je 2 godine stariji od Indžića i 55. igrač sveta.
Sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju i veće količine padavina i pojava grada. Vetar slab promenljivog pravca u zoni pljuskova, kratkotrajno umeren i jak. Najniža temperatura 24, a najviša do 36 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.